Je li zaista cijela Hrvatska ušla u Europu? Već više od pola godine pitaju se to stanovnici Dubrovačko-neretvanske županije. Od ulaska u Europsku uniju počela je intenzivna rasprava o povezivanju krajnjeg juga s ostatkom Hrvatske. Stanovnici dubrovačkog područja osjećaju se kao stranci u vlastitoj zemlji jer im je putovnica jedino sredstvo za povezivanje s ostatkom domovine. Situaciju na terenu provjerila je Barbara Vlahović. Nalazimo se na graničnom prijelazu Zlatom Doli, početku takozvanog Neumskog koridora, jedine kopnene poveznice hrvatskog teritorija. S nama je danas pomoćnik predstavnika GC u Karasovići, gospodin Jelić. Gospodin Jelić, dobar dan. Dobar dan. Kako Pelješki most nije samo pitanje povezivanja hrvatskog teritorija, nego i ulaska Republike Hrvatske u šengenski režim. Ima li pritužbi stanovnika ostalih zemalja članica Europske unije priliku prelaska granice? Prema našim informacijama nema nikakvih pritužbi. Znači, Carinska uprava Republike Hrvatske, službenici Carinske uprave Republike Hrvatske savjesno obavljaju svoju službenu dužnost. Kako komentirate činjenicu da hrvatski građani ne mogu prenijeti namirnice životinjskog podrijetla preko graničnog prijelaza bez računa, iako ih prenose iz jednog dijela Hrvatske u drugi? Prema uputama, pogotovo prema uputi broj 74 što se tiče putničkog prometa preko Neumskog koridora, tu moramo razlikovati dva slučaja. Ako se radi o robi životinjskog podrijetla, a koja se vozi u komercijalne svrhe, u tom slučaju mora postojati neki od knjigovodstvenih dokumenata, račun, otpremnica, dostavnica. A drugi je moment ukoliko se radi o putnicima, znači za osobne potrebe, i ako se radi o robi životinjskog podrijetla, nije propisano, ne moraju postojati računi. Bosna i Hercegovina je zagovarala izgradnju koridora, međutim od njega se odustalo zbog neisplativosti. Jesu li ovom zadnjom odlukom narušeni odnosi između dvaju država? Mi na ovom graničnom prijelazu sa sve četiri službe, kako Hrvatska carina, policija Republike Hrvatske, carinska služba Bosne i Hercegovine i policija Bosne i Hercegovine, imamo izvanrednu suradnju, surađujemo, svi djelujemo kao jedan jedinstveni tim, ne poznamo nikakve probleme, tako da to nam ništa nije poznato. Hvala vam lijepa na vašem vremenu. Hvala. Dakle, čini se da će Hrvatsku ipak povezivati Pelješki most. Kada i kako, više pogledajte u prilogu. Problem povezivanja Dubrovnika i općenito Hrvatskog juga strateško je pitanje Republike Hrvatske i treba ga promatrati prvenstveno kao pitanje unutarnje politike. No, ulaskom Republike Hrvatske u Europsku uniju to postaje i europsko pitanje. Planovi za povezivanje dubrovačkog kraja s ostatkom hrvatskog teritorija javljaju se davne 1997. kada se razvijaju prve ideje o gradnji takozvanog Pelješkog mosta. Iako su mu temelji postavljeni još 2005. godine, do realizacije projekta nije došlo. Od njega se i odustajalo. U prvi plan su dolazile ideje o gradnji podvodnog tunela ili koridora kroz teritorij Bosne i Hercegovine. Očigledno je da je strategija povezivanja cjelokupnog hrvatskog teritorija ujedno i strategija razvoja krajnjeg juga te ulaznica u šengenski režim. Ovaj problem postaje sve aktualniji. Svoj glas podižu lokalni političari, a sve su nezadovoljniji i sami građani. Zapravo je osnovni razlog da se Europa prometno umreži da bi bila gospodarski potentna. I to je zapravo osnovni predispozicija, tako i za Dubrovnik. Kad bi bio prometno povezan, sigurno da bi se lakše razvijale i druge grane gospodarstva, a ne samo turizam. Ok, turizam ovisi o prometu, ali nažalost u ovom trenutku samo avionskom i o morskom. Za sve građane Republike Hrvatske koji žive na krajnjem jugu, da mogu nesmetano bez prelaženja sutra šengenskog prelaza kod Neuma, dakle dolaziti nesmetano i odlaziti, dovoziti određene vrste robe, jer u ovom trenutku to nije moguće. Trebamo se nekako povezati definitivno sa ostatkom Hrvatske, a sad bio most ili nešto, ne znam, ima puno ideja, ali ja mislim da je Pelješki most najbolje rješenje. Mislim da je neophodno spojiti dvije Hrvatske i to je vjerojatno Pelješki most najbolje rješenje i kamo sreće da što prije on dođe u funkciju. Jedva čekam da ja dok sam živa mogu još priko njega, nemojte se zafrkati. Onda je to normalno da se sa tim mostom ide i da se poveže, kako se to sad moderno kaže, Evropa sa Evropom. Prema najnovijim istraživanjima konzultanata Europske komisije, najisplativije rješenje razvojnosti hrvatskog teritorija je Pelješki most. Nažalost, on se trenutno ne nalazi u planovima Europske unije, pa tako Dubrovčanima ostaje samo čekati.